Povodom Dana Evrope i Dana pobede nad fašizmom, u Nišu su počeli Dani evropskog filma. Do kraja nedelje biće predstavljena kinematografija Danske, Nemačke, Slovenije, Portugala, Mađarske, Francuske i Poljske. Danski film Nasledstvo jedan je od prvih prikazanih na ovogodišnjim danima evropskog filma. Istinski ljubitelji filmske umetnosti imaju priliku da vide 9 filmova, od kojih su 3 srpske premijere. Ulaz je slobodan. Ja sam to čula na televiziji, došli smo sa suprugom da gledamo. Možda ćemo gledati celo večer. Dolazim uvijek, volim evropski film, volim češki, francuski, italijanski film. Ideja manifestacije je promocija evropskih vrednosti i života i umetnosti, ali ne samo to. Ideja nam je da predstavimo i evropske kinematografije, kinematografije zemalja koje su članice Evropske unije, da vidimo da li postoji nekakva tematska bliskost, sličnost kada je reč o obradi istorijskih ili savremenih tema, da vidimo gde su one u smislu filmske estetike. Treću godinu za redom Niški kulturni centar ovu manifestaciju održava u saradnji sa drugim institucijama u gradu, a jedna od njih je Francuski institut. Što se tiče ovog festivala, organizacija je takva da kontaktiramo svaku ambasadu ili konzulat i oni sami odlučuju čime će se predstaviti. To su filmovi skorašnje produkcije koji će najbolje oslikati tu zemlju, što nam dozvoljava da imamo odličan program. Iako se festival završava 12. maja, predviđen je i bonus film. Digitalna projekcija poljskog filma U tami u Kupina bioskopu u Noći muzeja.